Dakle, obe ekipe imaju 15 minuta odmora, oba menadžera imaju šta da kažu svojim ekipama, verovatno obe ekipe imaju nešto u čemu greše, dakle sve se to da ispraviti na poluvremenu. I poštovani gledalci, nakon prvog poluvremena rezultat je izjednačen 1-1. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras, pozdrav od vašeg komentatora Aleksandra Božića. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas, pozdrav od srpskog radija Modrića i Pro Evolution Soccer Serbia TV.